evo nas, prošla je već jedna nedelja, ponovo se slušamo. S okom slučaju zanimljivije od prethodne. E, svega je tu, je li bilo? Po dobrom starom običaju počinjemo sa istočnim frontom. E, prvi put uzbiljnije promene, proboj ukrajinske odbrane u reonu Soledara, grad je praktično preuzet preuzeti je određen broj mesta okolini i okolini Bahmuta. E, ima nekih manje grupa ukrajinskih vojnika koji se kriju tu, od po troji četiri to se čisti, ali sama frontalna linija je proverena, pomerena. E, Bahmut i Sever su dovedeni u bezizlaznu poziciju, ako oni padnu, Avdijevka postaje u bezizlaznoj poziciji i to je onda faktički konačno pomeranje fronta od daleko Donjecka i formiranje fronta kod Slavianska i Kramatorska gdje je krajem proleća 2014. počeo i otvoreni rat. Dakle, tu je bila formirana prva odbrana Donbasa tada. Dakle, svećite se juna meseca, možda 2014. godine, Marijupolj je pao za 12 sati, tada je preuzeto strane ukrajinske vojske, a otprilike nekih 6-7 nedelja su se držali Sjavanski Kramatorsk i faktički jedinici Brigade Vojske Donjecka dakle, su to je sad prvi korpus Novorusi u sastavu Ruske Vojske dakle već 9 godina su van svog zavičaja i među vremenu Dovolosila se operativna promjena je pregrupisavanje ruskih snaga. Dakle, Rus su formirali udarne grupe kod Belgoroda. Na dva mesta minimum u Belorusiji. Imaju velike snage na Rostovu. Jedinice s su tu. E, Spremaštenje i treći korpus od Rusa iz Ukrajine. I u svakom slučaju Uh, sada je svaku porodu zadužen za to dakle Sorovikin više nije komendant svih snaga nego vazdušno kočmičkih snaga koja će da vrše udare po dubini i dalje dakle taj zadatak razbijanja ukrajinske pozadine je završen a s ovim što god sad treba da se dogodi zadužen je načelnik generalštaba Vojske Ruske Federacije generala Gerasimov E, znači, specijalista za ofanzivno ratovanje i koprene proboje, što je radio kad je bio, ajde da kažemo, mlađi u nekoliko ratova i e, u suštini prvi put od početka specijalne vojne operacije, koja je evidentno prerasla u otvoreni rat. E, komandovać je prvi general Ruske vojske sa koordinisanim koprenim napadima, a vidjet ćemo tačno za koliko dana i na kom prostoru će se isti desiti da sad to ne nagađamo a, kada prođe ta kampanja dakle to je po prilici spremno 70-80% teritorije Ukrajine već sad može da se dakle da trpi pokrte velikih jedinica a, tako da za koji dan će biti i ovo ostalo na samom jugu spremno E, pojavili su se izvršte i o 30.000 vojnika koji su došli da ispojili se sa prvim korpusom u Lugansku. Tako da vidjet ćemo, veliki su pritisci u Reonu Svjatovo, Kupijansk, Krasni liman. E, u vremeno žesto, artiljerijom su praktično u Rusiji veći deo Hersona koji su na strane Dnjepra koji su napustili praktično poravnali. E, tako da eto u januar nas čeka sigurno nešto krvavo i dinamično na frontu i vidjet ćemo šta tačno ono što je jasno e, je javno nastupio pokušavajući da vrši pritisak medija, dakle komandant ukrajinske snaga da se oni zvuku od izavdjevke bakmuta i tako dalje i da se već sad ostupi prema Slavijanskoj Kramatorsku, a ukoliko one ne budu mogli da se drža, da se prelazi Ljepar. U svakom slučaju sve više infrastrukture Ukrajinci uništavaju, tako da je to povačanje možda i moguće. E, a, što se tiče daljih vesti van Srbije, E, najzanimljivije je bilo u Brazilu i Boliviji. Dakle, u Brazilu su privremeno građani bili zauzeli glavni grad Brazilije, znači to su protivnici vlasti Lula da Silve. On je bio odstupio u svoje glavne uporište e, savezno državo i grad Sao Paulo. E, što se tiče ostatka sveta, e, NATO i Amerika zvanično su podržali Lulu, a republikanci u Americi su podržali desničare. Tako da se taj možda unutrašnji sukup iz Amerike u nekoj meri možemo reći preliju i na sam Brazil. E, deo visokih oficira vojske izgleda možda čak i sprema na neku vrstu državnog udara i bili su spremni da u Ruskoj federaciji traže partnera, međutim e, to mi nešta ne deluje realno u ovom trenutku. U najbogatijoj bolivijskoj provinciji Santa Cruzu i dalje protesti protiv levečarskih vlasti, jer to je provincija koja je možda 10 do 15% stanovništva, a skoro 50% BDP-a Bolivije. U svakom stručaju, bolivijskim snagama su se predružili u manjoj meri, Mojnic, Kube i Venezuela. Tako da, u Latinskoj Americi će biti vrelo. Bili su žestoke borbe i okrešenje Meksiku, pa je sinel čapa, pa su pali i neki zatvori, pa su bili napadi na aerodrome, tako da, suštine tu je de facto rad, samo niko nije rekao da jure da jeste. Um, tako da, eto, u Latinskoj Americi će očigledno biti svega u 2023. godini. Što se tiče Evrope, Evropska centralna banka je digla referentne kamatne stope, nije prošlo tri dana, digla ih i Narodna banka Srbije. Dakle, to pre svega pogađa ove ljude koji imaju variabilne kredite. Najbitnije i tema svih tema što se tiče Srba, Kosovo i Metohija i Srbije na srpskim, srpskim zemljama van Srbije, ako dakle, tako možemo da kažemo, drugim e, pucijama na i napad na dva mladića, odnosno jednog mladića i dečaka u gotovuši ko štrpca, dečak je ranjen, svi smo videli potresne zimke mislim, ne znam tu više, ne znam šta reći ranio je pripadnik tog KBS-a e, danas je jedan i taj ekipa, hoće to da razvodnji, ova ekipa nazovimo provladjenih medija, naravno opet to koristi u neku drugu svrhu. E, sve u svemu, ono što mislim je najbitnija poruka, kad su malo sanirali rane u Gračanici, onaj snimak uveč iz bolnice, gdje je taj dečak od 11 godina digao tri prsta, ja mislim da treba svima nama da bude poruka kakvi treba da budemo i da nikada ne odustajemo. E, uh, posle toga bio je napad u još jednom selu, znači jedan momak iz kada se vraćao sa ponošte liturgije. I imali smo i proteste Srba prvo u Štrbcu, imali smo i protest protiv lokalnih vlasti u Kosovskoj Mitrovici. Tvrđe grupe Srba nije bio našto velik, 100 do 200 ljudi. Ali sa onim snimcima psovanja Petra Petkovića i svega toga što je bilo, Reklo bi se da više nekih medijskih predstava gde su glavni igrači Srbi pre svega na severu Kosova i Metohije neće moći tako lako i tako često da bude. E, Republika Srpska je proslavila 31. rođendan s večernim defileom u formalnom postavu u glavnom gradu Istočnom Sarajevu, mada je u suštini u praksi glavni grad Banja Luka. Um, odnos između Republike Srpske federacije fakat skoro da više ne postoje, ako su ikada i postojali. Opet federacija unutar taj sukup su Hrvata i Mosimana, Kisindžer je rekao, ajde više da napustimo Srbima puno nezavisnosti da podelimo federaciju. Ali, ne znam, ne, još uvek za to nema dovoljno sluha, ako možemo tako da kažemo na zapadu. E, vidjet ćemo šta se tu dalje može desiti u crnoj gori napade na danećenog očević srpski paljenje banjaka srpske pravoslavne crkve i nje nastupu u Podgorici gde je otpevala iz, izvornu tekstu junajstva svjetla Zoro e, znači sa onim stihom koji je iz 1863. ili četvrte da ne pogrešim sad jedina si za slobodu ti ostala srpskom rodu eto sad ovim ne ustašama, bivšim Srbima tamo smeta, pa dobro ljudi šta ja da vam kažem i mene, i mene je sramota što, ste, što su takvi srpskog porekla sad e, tako da sad su krenuli u napade na nju na e, Marka Kovačevića predsjednika Nikšića e, na srpsko rukovodstvo budve to već je redovno i e, e, polarizacija tamo puna Srbi protiv bivših Srba a nauta, muslima, na ota muslimana je čega već našta li će i to da izađe i to ćemo da vidimo, ali ništa od ovih događaja ne obećava. E, što se tiče neke unutrašnje političke scene u Srbiji, sve se češće spominje proleće za početak kraja SNS-a u smislu reorganizacije, rekonstrukcije, zovite to kako god e, hoćete. Vidjet ćemo kako će oni da sprovedu to rebrandiranje e, dakle svoje stranke da bi produžili makar jednom delu u nekoj vrlo široj koaliciji obstanak na vlasti posle sljedećih vanrednih izbora jer kod nas u Srbiji izbori su obično vanredni tako će biti i sljedeći put da će to biti kraj ove ili prvi deo sljedećeg godine, opet i to će malo da zavisi od spleta nekih okolnosti u proslavi u delegaciji Srbije u posjeti Republike Srpskoj na svečanom defileu nije bilo predsjednika Republike i predsjednika vlade Ane Brnabić, dakle i predsjednika Republike Aleksandra Vučića. To dakle podgreva one priče o sukobu predsjednika Republike Srpske sa predsjednikom Republike Srbije. Tako da ne znam, u svakom slučaju sin predsjednika Republike Srbije bio. Bio je Nikola Selaković i bili su i Ivir Sadačić kao predstavnici vlade Republike Srbije. I bili su predstavnici srpskih stranaka iz Crne Gore. U e, Srbiji e, se u narednoj godini prema procenama ocenje očekuje raz BD bruto društvenog proizvoda sve inače to vezano i za inflatorna kretanja od nešto preko 2% što je procentualno gledano u ekonomske krize ne zvuči tako loše ali kad uzmemo obzir u osnovicu i realni pad kupovne moći na najvažnijim stvarima od bar 30% i Uh, Procijeno da će se to nastaviti širom Evrope, možemo reći da će 2023. godine, a vidjet ćemo samo još u kojoj tačno meri i da da, da nastavi ili nam pada je li ovako moć. Što se tiče Srba na Kosovo i Metohiji, svega ovoga što se desilo, desnica ih je podržala, meni lično ne deluje da su bili dovoljno, ipak aktivni na tom pitanju, da su morali više. Možda su za nijansu se dvjeri malo više potrudile od DSS-a i zavetnika. E, I ovaj pokret za odbronom Kosova i Metohija, ali iskreno ja mislim da to mora više, ali opet ostali nisu ni toliko. E, tako da sve u svemu, vidjet ćemo i u sve greške koje su naše političke elite pravile, drugačije nemamo, pa da vidimo ko u 2023. može da dokaže da su mu nacionalni interesi ipak malo iznad stranačkih, pa da možda neki od nas koji su skeptični prema svima prvi put kažu ajde kakav si da si podržat ćemo to tu i tu opciju. Vidjet ćemo da li će biti toliko svesti kod nas u Srbiji. U Evropi em, um, suda protesta ima u manjoj ili većoj meri. Bilo je tu malo prazničnog zatišja, sad se to opet sad se to opet pomalo zakuvava i pokreće. Vidjet ćemo na šta će sve to da ispadne. Ali sve u svemu Uh, u narednim nedeljama očekujemo puno uzbudivih dešavanja ali nažalost u smislu ratnog razvoja uzbudivih to ništa je to uvek nije nikad nije dobro je li biti u ratu uh, u svakom slučaju tako da tokom januara i februara ćemo posle mnogo vremena da sigurno analiziramo detaljnije izvedene vojne operacije na istočnom frontu i da čekamo da se više aktivira rat taj koji svi očekujemo u 23. u Kurdistanu. Toliko ovom prilikom. Čujemo se za nedelju dana.